Dakle, on nije sputavao slobodu. To je ono što je kod njega bilo karakteristično i što je jako važno. Mislim da je bio demokrata i ukuće. Principi koje on imao svakako su bili prisutni, ali ne tako jako da su nas stezali kao ličnosti. Mi smo se uspjeli, čini mi se, svako od nas troji, Bakir, Sabina i ja, naći u svom svijetu, u svom poslu, kao slobodni ljudi. To je čovjek koji je bio vjernik, istinski vjernik, i krasila ga je ta slobodoumnost koju vjernik mora da nosi sa sobom. Krasila ga je skromnost, hrabrost. Evo vidite i sami da evo ove godine kao više ljudi nego inače. Ja uvijek propagiram da bude što više ljudi, da se obilježi dan, još pogotovo predsjednika koji je prvi vrhovni komandant armije Bosne i Hercegovine. Evo vidite, svi su delegacije došle iz čitave Bosne i Hercegovine i jako mi je drago što evo prisustvujem ovdje sad ovom činu. Bilo bi nas ima puno bolje da se češće sjetimo rahmetli predsjednika, da češće čitamo ono što je ostavio u svojim knjigama, da njegova djela budu model ili način ponašanja ili uzor. Dakle, svima nama koji se politikom bavimo, siguran sam da bi u tom slučaju i danas Bosna i Hercegovina izgledala dosta bolje. Tako da je on sigurno najznačajnija politička figura u Bosni i Hercegovini od 9. Alija Izetbegović je vodio Bosnu i Hercegovinu u najtežim trenucima mudro, istrajao je u nakani da Bosna bude suverena, nezavisna, slobodna i demokratska. Njegove poruke i njegovo životno djelo treba i da budu primjer budućim generacijama, da iščitavaju njegove misli i da u donošenju životnih odluka sjete se kako je to radio rahmetli predsjednik Alija Izetbegović. Pa mnogo je stvari po čemu čovjek Alija Izetbegovića pamti, to su njegova znanje, iskustvo, mudrost, pamet, strpljenje, sve ono što krasi velike ljude. Jer... Bugün Bosna Hersek Devleti'nin kurucusu ve ilk devlet başkanı olan rahmetli Alija Izetbegović'in aramızdan ayrılışının, vefatının 13. yıl dönümü ve bu vesileyle her sene olduğu gibi bir anma töreni düzenlendi. Kovaççı Şehitliği'nde kabrinin başındayız. Burada kendisini andık. Kendisiyle beraber tabii düşüncelerini, felsefesini, kişiliğini tekrar algılama, tekrar gözden geçirme, tekrar bunu insanlarla tanıştırma fırsatı da bulmuş olduk. Kendisini özlemle anıyoruz. Allah rahmet eylesin.
Fatihu će proučiti i cvijeće položiti ambasada Republike Turske na čelu sa ambasadorom Džihadom Erginajom. Federacije Bosne i Hercegovine. Delegacija Kandor Sarajevo sa premijerom.